Dragá bratři a sestry, jedna nit se provlačí kroz čítania, koja smo čuli, a to je molitva kao traženje, iskanje, tražiti nešto od Boga. To smo čuli u prvom čitanju, kako Abraham traži od Gospodina da poštedi grad. I čujemo u evanđelju, Isus govori o traženju. Tražite, iskajte, kucajte. Sama riječ, evo u hrvatskom jeziku, sama riječ moliti znači tražiti. Molim nešto, molim, tražim, iskam, želim nešto. Naravno, molitva je širi pojam, nije samo traženje, nego širi dublji pojam. Ali jest i traženje. Tražim nešto. Sve je samo pitanje što tražim. Zapravo, koga tražim. Legitimno je tražiti od Boga nešto za sebe. Evo, molimo za zdravlje, molimo za mir u svojoj obitelji i tako dalje. Molimo za neki uspjeh, molimo da Gospodin od bolesti nas oslobodi, nevolje i tako dalje. To je sasvim legitimno, sasvim u redu. Ali uvijek je dobro kao Isus moliti, kao Isus u Maslinskom vrtu. Oče, ako je moguće, neka mi mimoiđe ovaj kaleš, ali neka ne bude moja, nego tvoja volja. Na taj način se otvaramo, na taj način se širi naše srce i naš pogled, postaje širi, postaje otvoreniji za nešto novo. Možda neću dobiti ono što tražim, možda ću dobiti nešto novo, nešto drugčije. Zato je dobro reći ne moja, nego tvoja volja. Tražim nešto, ali uvijek ne moja, nego tvoja volja. Kao što je Pavao iskusio kad je imao trn u tijelu, nešto jako mučno, jako teško, kaže, tri puta sam molio Gospodina da me toga oslobodi. Tri puta molio. Ali Gospodin ga nije toga oslobodio. Dosta ti je moja milost, jer snaga se u slabosti usavršuje. Pavao shvaća, a puno sam više dobio nego što sam tražio. Puno više. Dobio sam milost da prihvatim križ. I kad je i Pavao iskusio to, kad je prihvatio križ, događa se preobrazba u njemu, u njegovu srcu, i on kaže, uživam u slabostima, progonstvima, tjeskobama, uživam poradi Krista. Jer kad sam slab, onda sam jak, sjetimo se onih riječi. Evo, to je, braćo i sestre, važno, dakle, da srce bude otvoreno za nešto novo što nam Bog želi dati. Gospod nas ovdje u Međugorju uči da je prvo što trebamo tražiti Bog. Boga tražiti. Stavite Boga na prvo mjesto u svojoj molitvi. Dakle, ne tražiti samo nešto od Boga, zdravlje, da nas oslobodi bolesti i tako dalje, da nas sačuva od zloga, zla, sasvim u redu, ne samo nešto od Boga, nego tražiti Boga. Idem na misu, idem na molitvu zbog tebe, Isuse, jer tebe želim tražiti, tebe želim upoznati, tvoju ljubav želim upoznati, zato idem na svetu misu. Vidjet ćemo onda, braće i sestre, kako se nekako sve posloži, kako se sve nekako mijenja onda. Sve onda dođe na svoje mjesto. To je ono što Isus rekao, tražite najprije kraljevstvo Božije, a ostalo će vam se nadodati. Kad grčevito tražim nešto za sebe,
i ne, možda ne dobijem, razočaraću se. Ali ako tražim volju Božiju i tražim Boga, dobit ću puno više. Ostalo će vam se, kaže Isus, nadodati. Dobro je, braćo i sestre, u molitvi moliti za druge. Moliti za druge je dobro. Tu se srce širi. Kad moliš za druge, već tu se pokazuje ljubav. Jer ti ne misliš samo na sebe. Moliš za druge, misliš na druge. Želiš drugima dobro. Zato je dobro moliti za svoje članove obitelji, naravno, ali i za druge, za Gospod nas uči za obraćanje grešnika, za mir u srcima ljudi, za mir u obiteljima, za mir u svijetu, na njezine nakane, da molimo na Gospodine nakane. Kaže ona, postite i zahvalnosti Bogu. Evo, i moliti i zahvalnosti, zahvaljivati. Moliti za duše u čistilištu, kaže ona. Evo, dakle, moliti za druge, to je jako dobro, to širi naše srce. Tu se rađa ljubav prema drugima. Moliti za ljubav prema drugima. Isuse, daj mi ljubavi prema onoj osobi koju ne podnosim, koja mi je teška. Daj mi ljubavi prema toj osobi. Vidjet ćete, braćo i sestre, kako se onda nešto mijenja u nama. Jer ljubav preobražava srce. Slično kao što vjera preobražava srce. Sve je drukčije onda kad vjeruješ. Problemi, križevi, sve je drukčije. Tako isto i ljubav preobražava srce i sve izgleda drukčije. I osoba koju nisam volio, koju nisam podnosio, drukčije mi nekako izgleda kad se srce mijenja. Prihvaćanje križa preobražava srce i tako dalje. I sad ono što smo čuli na kraju evanđelja, jako važno, možda smo to negdje previdjeli, ali to je bit. Ako dakle vi, iako zli, znate dobrim darima darivati djecu svoju, koliko li će više Otac s neba obdariti Duhom Svetim one koji ga zaištu? Evo ga, to je ono najvažnije. Tražiti, da, moliti za nešto, da, ali moliti za Duha Svetoga. Moliti, kaže Gospa, molite se Duhu Svetom da vas nauči moliti srcem. Moliti se Duhu Svetom. Sveti Serafim Sarovski kaže, sve što činimo, molitva, post, bdjenje, sve. Cilj, smisao svega toga je da dopuštamo Duhu Svetome da djeluje u nama. Braćo i sestre, probajmo, počnimo tako moliti. Dođi Duše Sveti, dođi Duše Sveti u moj život, u moje srce. Dođi Duše Sveti, ponavljajmo te dvije riječi u svom srcu, Duše Sveti, da osjetimo kako naše srce čezne, ponavljajući te riječi, kako naše srce čezne za Duhom Svetim. Jer Duh Sveti je mijenjao ljude. Sjetimo se Duh Sveti u Mariji, Duh Sveti kad je ušao u apostole, kako ih je promijenio. Molimo se, braćo i sestre, za darove Duha Svetoga, da Duh Sveti uđe u naša bića. Neka to bude svakidašnja molitva. Možemo uzeti onu molitvu, odođi Stvorče Duše Svet. Izjutra moliti, na večer moliti tu molitvu, odođi Stvorče Duše Svet. Amen.